Crveni krst u okviru mjeseca solidarnosti obeležava 16. oktobar, Svetski dan hrane, kao i 17. oktobar, Međunarodni dan borbe protiv siromaštva. Cilj obeležavanja ovih datuma jeste širenje svijesti o potrebi iskorjenjivanja siromaštva, naročito u zemljama u razvoju. Ove izuzetno važne datume svake godine obeležava i Crveni krst Zrenjanin podelom toplih obroka i konzervirane hrane korisnicima narodne kuhinje, programa koji je jedan od najznačajnijih kada je u pitanju pomoć najsiromašnijim sugrađanima u okviru koga socijalno najugroženiji građani svakodnevno dobijaju obrok, istakla je sekretar Crvenog krsta Zrenjanin Aleksandra Tanasijević. Najznačajniji program koji utiče na ublažavanje siromaštva praktično u našoj lokalnoj zajednici jeste program Narodne kuhinje. Program Narodne kuhinje koji partnerski realizuju Grad Zrenjanin, Centar za socijalni rad i Crveni krst Zrenjanina. 250 korisnika, nepromenjen broj već godinama unazad, zadovoljava sve potrebe najugroženijih stanovnika u našoj lokalnoj zajednici i taj broj ljudi svakodnevno zaprima tople obroke upravo na distributivnom punktu u Crvenom krstu. Naravno, osim svih radnih dana, tu su petkom i dodatne namirnice koje su konzervirane i koje se pripremaju za korisnike za predstojeće dane vikenda. Osim ovog vida programa Narodne kuhinje, tokom predstojećih 6 meseci, tačnije počev od oktobra meseca ove godine, pa zaključno sa martom mesecom naredne godine, još 340 porodica će biti potpomognuto kroz program Narodne kuhinje, kroz podelu takozvanih lunch paketa, odnosno porodičnih paketa hrane. U pitanju su porodice koje nisu u mogućnosti i lica koja nisu u mogućnosti da dolaze svakodnevno na naš distributivni punkt po tople obroke, te je 92 tačno takve porodice u samom gradu i 248 onih u naseljenim mestima, tačnije u 22 naseljena mesta u okviru grada Zrenjanina koje će tokom narednih 6 meseci dobijati porodične pakete hrane i na taj način želimo da im pomognemo da premoste i što lakše prebrode ovaj predstojeći zimski period. Crveni krst se svakodnevno bori sa problemom siromaštva kroz svoj program Narodne kuhinje i distribucije humanitarne pomoći. Međutim, stvarne potrebe siromašnih ljudi su velike, pa je ovo ujedno i prilika da se apeluje na sve donatore i oni koji su u mogućnosti da pomognu u borbi protiv siromaštva i doniranjem sredstava omoguće da se obroci dodatno oplemene i tako pomognu najsiromašnijim građanima u svojoj sredini.